Fondacija za promovisanje nauke PRONA realizuje nove projekte, a detalje ćemo čuti od Marije Vojinović, koja je naša gošća. Marija, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Evo da počnemo od projekta Digitalno treće doba. Hoćete li nam reći o kojem projektu je riječ, o kakvom projektu je riječ i koji su njegovi ciljevi? Digitalno treće doba je projekat koji je podržan od strane Ministarstva javne uprave u okviru programa Digitalizacija ICT za sve. Specifičan je zato što u fokusu stavlja populaciju od 65 i više godina. Naime, ideja je da se ova ciljna grupa osposobi i ohrabri za primjenu određenih digitalnih alata koji će im omogućiti bolje snalaženje i funkcionisanje u svakodnevnom životu. Tu prije svega mislimo na upotrebu računara, pametnih telefona, upotrebu interneta ili nekih aplikacija koje imaju zaista praktičnu namjenu kada su u pitanju, na primjer, neki administrativne neke svrhe, neki obrasci, zahtjevi za određena dokumenta ili kada je u pitanju zakazivanje određenih usluga. Također želimo da podstaknemo i javni sektor na digitalizaciju zaposlenih. Svjesni smo da su se poslovi itekako kvalitetno obavljali i prije nego što je digitalizacija uzela toliko maha, ali zaista ako nešto možemo da odradimo brže, efikasnije, da nam to oduzme naravno manje vremena, a da pritom isteknemo neka nova znanja, zašto onda to ne bi primijenili. A kako ste došli na ovu ideju? Pa ideja je proizašla upravo iz opsežnih istraživanja gdje smo ustanovili da je jako nizak procenat starije populacije, znači ljudi koji imaju 65 i više godina, a koji su digitalno pismeni, koji se služe nekim digitalnim alatima. A s druge strane, u razgovoru sa onim pripadnicima iste generacije koji su uz pomoć nekoga uspjeli da ovladaju nekom tehnikom ili nekom vještinom, najčešće je to neko od članova porodice, shvatili smo i oni su u stvari istakli da im je to jako značilo, da im te usluge jako koriste i da su im omogućili lakše i brže da završe neke svoje svakodnevne obaveze. Tako da smo odlučili da sprovedemo ove obuke koje će pripadnicima ove generacije u stvari omogućiti i lakše snalaženje u svakodnevnom životu. Tu naravno mislimo na različite usluge koje će im biti od koristi, ali opet i sa druge strane možda i one neke zabavne sadržaje koji se svakako na internetu mogu naći. E, to je ono što sam htjela naravno da vas pitam, koje sve sadržaje će obuhvatiti ovaj projekat, kako ste zamislili to sve, kako će izgledati zapravo? Da, u toku je upravo to istraživanje koje, na osnovu koga ćemo u stvari dobiti detaljne podatke i preciznu sliku na osnovu većeg broja ispitanika koji imaju ovaj broj godina u okviru ovih granica koje su projektom predviđene, da vidimo u stvari kakvo je stanje i koje to vještine u stvari, da li neko posjeduje neku vještinu koju bi željeli da nauče, a sve prateći brojne parametre kao što su sredina u kojoj žive, to jest koja regija naše zemlje, prethodno zanimanje, nivo obrazovanja, broj članova domaćinstva i različiti drugi faktori. Također u decembru mjesecu bit će održan i okrugli sto gdje će učešće uzeti predstavnici javnog i civilnog sektora, univerzitetski profesori, predavači na različitim računarskim i programerskim obukama, predstavnici ministarstava, domova za stare i generalno svih institucija koje u fokusu imaju ovu ciljnu grupu. Tu ćemo svi zajedno razmijeniti svoje stavove, znanje i iskustva kada je u pitanju digitalizacija i digitalno opismenjavanje ove ciljne grupe, a ujedno i navesti sve benefite koje savremeni razvoj tehnologije nosi apsolutno za sve generacije. I možda negdje glavni cilj projekta jesu upravo te obuke namijenjene pripadnicima starije populacije, gdje smo prilikom pisanja projekta vodili računa da, opet uzimajući u obzir njihove godine, ne moraju da prelaze veliki broj kilometara da bi došli da slušaju naše predavanja, pa će se obuke realizovati u sve tri crnogorske regije, konkretno u Beranama, u Podgorici i u Baru. Obuke će voditi stručni tim lica koji se bave
programiranjem i računarima. Naravno, predstavit ćemo im neke jednostavne aplikacije, naučiti ih da upotrebljavaju računare, pametne telefone, dobit će i priručnike koje će moći kasnije da koriste kada budu konkretno htjeli da primijene neku aplikaciju u svakodnevnom životu. I naravno, planirana je ta završna neka anketa ili završna istraživanje koje će nam dati evaluaciju i u stvari tu povratnu informaciju kakav je efekat u stvari ostavio cijeli ovaj projekat. A u čemu je sve važnost ovog projekta? Kako biste mi to nekako svedeno rekli? Pa jako je važno da podstaknemo i ohrabrimo i stariju populaciju na neformalno učenje, posebno na ona učenja koji će im omogućiti da se brže i lakše integrišu u savremene tehnološke tokove. S druge strane, želimo da smanjimo rizik od digitalne isključenosti ove populacije usled nedovoljnog znanja i nedovoljnog znanja kada su u pitanju digitalne vještine. I naravno, generalno, kao što inače radimo, promovišemo znanje, društvo bazirano na znanju, društvo u kom vlada znanje, bez obzira na to koliko godina imamo. Jasno. A zapravo, kada govorimo o toj informatičkoj sposobnosti, jeli govorimo o pripadnicima treće dobi, na koji način im to sve može olakšati svakodnevno funkcionisanje? Evo, vi ste već jednim dijelom i odgovorili, dakle govorili ste o pristupu određenim sadržajima, na koje sve načine može olakšati svakodnevicu? Mi prosto znamo da i svima nama ta digitalizacija, upotreba interneta i određenih aplikacija olakšava život, da mnogo brže stižemo do nekih informacija i mnogo brže završavamo neke svakodnevne obaveze. Prosto na isti način se to može primijeniti i kod pripadnika treće generacije, kako smo ih mi nazvali. Prosto kada želimo da se informišemo o nekim aktualnim dešavanjima, da dobijemo informacije o vremenskoj prognozi, o novitetima u našem gradu, u našoj zemlji, sve to možemo danas putem pametnih telefona, jer su oni u mnogome zamijenili, naravno, novine, tako da će i ovoj generaciji biti izuzetno interesantno kada vide da ne moraju da čekaju dnevnik određeno doba dana da čuju neke informacije i novitete, već da to mogu da urade bilo kad, da su informacije trenutno dostupne. Mnogo lakše možemo i danas da komuniciramo sa državnom upravom, da podnesemo zahtjev za izdavanje nekog dokumenta. Posebno je značajno za ovu generaciju to što mogu da zakažu i posjete ljekaru, da koriste usluge kada je riječ o zdravstvu, da podnesu zahtjev za mjesečnu terapiju, a da ne čekaju više sati u redovima. Osim toga, na internetu se nalaze i zabavni audio i video sadržaj koji će njima biti interesantni. Generalno, sve ono što se nekad zapisivalo, pamtilo, sada je dostupno na internetu i sigurna sam da će neki od polaznika naših obuka iskoristiti i prednosti online kupovine, posebno u ovom periodu koji nam slijedi kada nas očekuje i loše vrijeme i vremenski uslovi. A Marija, ima li svijesti o doživotnom obrazovanju i razvoju? Šta vi kažete? Pa ja smatram da je to neophodno i generalno kroz ovaj projekat podstaći ćemo i to cjeloživotno učenje, cjeloživotno obrazovanje, zato što generalno dosta ljudi, pripadnika ove generacije sa kojom trenutno komuniciramo i koja nam je u fokusu, kažu da nakon što se završi radni vijek, tek tada oni imaju veliku slobodu, tek tada počinju da žive, imaju dosta vremena da se posvete sebi i svojim obavezama. A ovaj projekat je i nama jako izazovan i interesantan, nama koji ga sprovodimo, upravo iz razloga što prosto znate da bilo kakve obuke, kakvi treninzi, a posebno kada se radi o programiranju, namijenjeni su mlađima, jer mlađi brže usvajaju ta znanja. Mi smo odlučili da informatički opismenimo i ovu stariju generaciju i jedva čekamo da vidimo kakvi će biti povratni rezultati. Dobro, i mi čekamo da vidimo kakvi će biti ti rezultati, vi ćete svakako doći i pričat ćemo, a eto da pomenemo i putujući festival nauke koji obilazi sve gradove u Crnoj Gori, je li tako? Šta biste nam rekli o tome? Da, naučni karavan ka Evropskoj uniji je još jedan projekat koji je trenutno u toku. Podržan je kroz M-Base program koji sprovodi Centar za građansko obrazovanje sa partnerima, a financira Evropska unija i Ministarstvo javne uprave. Tako da ideja je da
Negdje taj festival nauke, mini festival nauke, obiđe i 10 crnogorskih opština. Najveći dio sadržaja kada je u pitanju nauka, festivali i ta neka krupnija dešavanja, naravno lociran je obično u glavnom gradu, tako da smo odlučili da taj karavan prođe kroz sve tri crnogorske regije, sjever, centar i jug, gdje će učenici osnovnih i srednjih škola imati priliku da steknu neka nova naučna saznanja, da vide eksperiment, sami učestvuju u izvođenju nekih eksperimenata, a sve u cilju promovisanja nauke, promocije naučnog obrazovanja i naravno ideje da podstaknemo što veći broj mladih ljudi, učenika, da nauku odaberu kao izbor i svoju buduću profesionalnu orijentaciju. I kad bi to trebalo da počne ili je već... Već 30. novembra i 1. decembra karavan kreće i obilazi sjever Crne Gore, nakon toga centralnu regiju, a potom jug. Tako da do kraja decembra obići ćemo sve predviđene opštine. Dobro, a što se tiče zimske škole, konkurs je do 18. decembra, je li tako otvoren? Tako je, zimska škola nauke je nešto što vjerovatno već svi znaju i prate, jer ove godine će već biti 15. po redu. Konkurs je trenutno otvoren, traje do 18. decembra, pa eto, iskoristili bi priliku da pozovemo i učenike iz Nikšića, iz našeg grada, da posjete naš sajt, Facebook, Instagram stranicu, bilo gdje, pronađu aplikacioni formular, prijave se, mogu da izaberu neku od 7 naučnih oblasti, tako da je širok zaista izbor i može svak da pronađe ono što mu je interesantno. Evo, vi rekao ste da to već ima tradiciju, pa ajde onda da kažemo kako izgleda ta zimska škola nauke. Da, zimska škola ima jedan specifičan koncept zato što učenici rade jedan naučno-istraživački rad i za većinu njih to bude prvi rad tog tipa u životu. Naravno, ne rade sami, dobiju mentore i 2 mjeseca zajedno učenici sa svojim mentorima pišu taj rad. Oblasti koje mi pokrivamo su fizika, hemija, biologija, matematika, medicina, elektronika i astronomija. I nakon što učenici i mentori napišu rad u martu mjesecu, sredinom marta, na Ivanovim koritima organizuje se trodnevni kamp gdje učenici prave prezentaciju i prezentuju svoje dobijene rezultate i ono što su uradili. Tako da je to zaista fenomenalna stvar gdje se oni oslobađaju pred jednom grupom od 20 svojih vršnjaka i 20 nas koji smo i mentori, oslobađaju se da izlažu svoje rezultate, da komuniciraju sa publikom, da se snađu, da odgovore na neka naša pitanja i slično. A ima li nekog ograničenja, ko se sve može prijaviti, koji je to uzrast što se tiče zimske škole nauke? Da, naravno da ima, zato što je to zaista jedan zahtjevan program i proces i morate imati određenu zrelost kada su godine u pitanju da bi mogli to ispratiti i postići, tako da je to završni razred osnovne škole, znači 9. razred polumaturanti i sva 4 razreda srednje škole. Dobro, kada govorimo o projektima moramo pomenuti žene preduzetnice u nauci, to je projekat koji je počeo još u oktobru mjesecu, je li tako? Tako je, od sredine oktobra mjeseca realizuje se i projekat žene preduzetnice u nauci koji je podržan od strane Američke ambasade u Crnoj Gori. Ideja je da se žene ohrabre i podstaknu da se bave STEM oblastima, to su oblasti nauke, matematike, inženjerstva i tehnologije. Znamo da generalno žene manje učestvuju i manje svoju karijeru opredijele za neku od ovih oblasti u odnosu na suprotan pol, tako da ovim projektom želimo prosto da ih podstaknemo da uzmu učešće i u ovim oblastima zato što mogu biti jednako dobre i kvalitetne, ako ne i bolje u odnosu na druge. Ideja je da se uspješne žene iz STEM oblasti, iz naše zemlje, žene sa već prepoznatim karijerama kroz ovaj projekat i afirmišu i da svoje iskustva podijele i možda podstaknu neke pripadnice istog pola da se bave nekom od ovih grana. To će biti realizovano kroz okrugle stolove i panel diskusije. Osim toga, predviđena je i obuka za 30 žena koje će dobiti svoje mentore, 3-mjesečni mentorski program gdje će raditi na razvoju jedne preduzetničke ideje. Na kraju je
je predviđeno takmičenje gdje će tri najbolje ideje biti financijski podržane, znači moći će te osobe, te žene moći će da započnu sa realizacijom svojih preduzetničkih ideja. I ovaj projekat će onda trajati sve do kad? Do avgusta naredne godine. Dobro. A šta je to još obilježilo vaš rad u proteklom periodu? Jesmo li izostavili nešto važno da kažemo možda? Pa eto, u proteklom periodu je organizovan i najveći festival nauke u pitanju Evropska noć istraživača u septembru mjesecu u BEMAX areni. Festival koji se istog dana organizuje u preko 30 evropskih zemalja i zaista smo srećni što smo dio cijele te priče. Festival je okupio preko 40 izlagača koji su prikazali eksperimentalne demonstracije, savremene tehnološke inovacije, neka dostignuća u različitim poljima i oblasti. Veliki je bio i broj posjetilaca svih uzrasnih kategorija, tako da su svi oni najmlađi, a i oni zaista ozbiljni istraživači koji se bave ovim poslom mogli da pronađu neki segment koji im je bio interesantan i gdje su mogli nešto novo i praktično da nauče. I šta planirate za dalje? Pa evo, sve ove projekte koje smo naveli planiramo uspješno da realizujemo, naravno i zimsku školu koju smo već pomenuli, tako da očekuje nas jedan onako ubrzan tempo i zaista dinamičan period. I evo za kraj da vas pitam, gdje je mjesto nauci u savremenom dobu? Šta kažete vi? Pa mi se trudimo da kroz brojne projekte nauku približimo prvenstveno mladima i da ih ohrabrimo, učenicima osnovnih i srednjih škola, da ih ohrabrimo da se bave naukom, zato što to nije ništa teško, ništa komplikovano, nego upravo suprotno tome, nauka se realizuje kroz eksperiment, to je nešto što je zanimljivo, što zahtijeva da razmišljate, da imate ideju, da ideje pretvarate u neka djela i neke svoje rezultate. Tako da generalno naukom treba se baviti, postaći mlade da se bave naukom, jer je to zaista nešto što može lijepo da opredijeli njihovu buduću karijeru. Eto, baš lijepo. Marija, hvala vam najljepša, puno sreće u daljem radu i očekujemo vas ponovo pa ćemo razgovarati. Hvala vama na pozivu.